Iako je prvi ozbiljniji koncert nakon završene muzičke akademije održala 2011. godine u ateljevu Ismet Mujezinović u Tuzli, mlada operska pjevačica Dženana Huseinagić za četvrtak uvečer priprema još jednu muzičku poslasticu. Po čemu je ovaj koncert drugačiji od mojih dosadašnjih koncerata je prvi je nakon moje specijalizacije u Beogradu, a druga stvar, imam specijalnog gosta, moju profesoricu primadonu Radmilu Bakočević. I stvarno imam čast da zapjevam na istoj sceni s njom, jer sam apsolutno mislila da se to ne može desiti, s obzirom da je ona tolika veličina i toliko ime. Koliko god ona privatno bila jedna, mislim, prekrasna, topla osoba, otvorena, što moj prijatelj s fakulteta kaže, znači da ona tebe poštuje čim ona hoće s tobom da zapjeva na istoj pozornici. I kao što Dženana kaže, već je običaj da svake godine održi koncert u svom rodnom gradu, ali ovaj koncert je poseban jer je prvi nakon što je stekla diplomu iz solo pjevanja na Muzičkoj akademiji u Istočnom Sarajevu, a specijalistički studij završila u Beogradu. U principu ovaj koncert je poprilično zeznuto organizovat, s obzirom da u Tuzli nemamo priliku da često nam dolaze ovako neka velika imena iz klasične muzike ili generalno iz umjetnosti, da tako kažem. Eto, ja ne znam, osim Ive Pogorelića i Stefana Milenkovića, ne znam da je bilo u Tuzli neko tako veliko ime kao što je Radmila Bakočević. Znači, ona će da otpjeva sigurno jedno 3-4 kompozicije po njenom izboru, a bitna stvar da naglasim, pored nje, gosti na mom koncertu će biti profesorica Slađana Dedić, koja je ujedno i direktorica Osnovne muzičke škole Tuzla, znači pijanista, i pijanista profesor magistar Boris Mandušić. Dženanino školovanje i put do mjesta na kojem se sada nalazi bilo je zaista trnovito, a školovala se u Tuzli i Sarajevu, a usavršavala u Beogradu. Osim toga što je jedna od rijetkih operskih pjevačica u Bosni i Hercegovini, Dženana je danas i profesorica u muzičkoj školi u Tuzli. Bilo je izuzetno naporno. Znači, prvo što u muzičkoj nisam imala dobar odnos, znači, s profesorima u smislu da hoće da podržavaju mlade ljude. To je bila, znači, prva zapreka. Onda dalje, kad sam se upisala u srednju muzičku, mogu slobodno reći da se to tako nastavilo. I mogu reći da bi se svako na mom mjestu vjerovatno dosta 100.000 puta predomislio i rekao, ma neću se ja baviti, što će meni ovo. Teško je isto tako u smislu što ja moram da pazim na sve apsolutno. Od toga šta ću pojest, šta neću pojest, šta ću popiti, to ću popiti hladno, začinjeno, vruće, ladno, gazirano. Znači, na 1000 stvari moram da pazim. Baviti se solo pjevanjem je jako specifično, kaže Dženana, jer pored talenta treba posjedovati i glas i sinhronizovano misliti na sve elemente koje solo pjevanje obuhvata. Ono što je zanimljivo, vezano je za ovu mladu Tuzlanku, je i njen nastup na otvaranju Sojeničkog naselja u Tuzli prije nekoliko godina. Osim operskih arija, nije joj strana ni sevdalinka. Specifičnu verziju sevdalinke, Donju Tuzlu opasala Guja, izvela je tom prilikom. Iako sam ja izvela, hajmo reći, na svoj način, koristeći bel canto tehniku pjevanja, aranžman ja nisam radila, nego profesor Dragan Divjak i profesor Dženan Jusufović. Nakon toga sam ja imala još par nastupa na kojim sam pjevala sevdalinke. Međutim, jako cijenim našu tradiciju, jako cijenim izvornu bosansku pjesmu sevdalinku. Međutim, moj izbor je uvijek klasična muzika i opera. I na ovom koncertu ću također izvesti jednu sevdalinku prilagođenu za klavir i glas. Ja apsolutno ne želim u jednom trenutku da bježim od svojih korijena. Dženana potiče iz muzičke porodice u kojoj se uvijek njegovalo ono starobosansko. Kaže da podrška najmilijih itekako znači, a pogotovo djeda, dojena i princa Sevdaha Nedžada Salkovića. Potičem definitivno iz jedne muzičke porodice. Djed je ime koje već apsolutno svi znaju i odrasla sam uz te zvuke sevdaha. S tatine strane, moj rahmetli djed je također se bavio muzikom, iako nije završio muzičku školu, bio je samouk, ali bio apsolutista i svirao je 10 instrumenata sigurno. Tata je isto tako završio muzičku školu, svirao je u revijskom orkestru, ali se dalje nije odlučio baviti s tim. Mama apsolutno ima afinitete prema tome, voli, mada nije se nikad bavila
s tim niti završila muzičku školu. Dženana kaže da je uvijek bilo muzike u kući. Slušao se ili izvorni sevdah ili klasična muzika, lijepe romanse i šansone. Kada je najmanje vjerovala u sebe, roditelji su vjerovali 100% u nju i uvijek su, kaže, bili u pravu. Dženani smo na kraju razgovora poželjeli puno sreće i uspjeha u budućem radu, a vas, cijenjeni gledatelji, pozivamo na njen koncert u četvrtak, 24. oktobra u 19:30 u Narodno pozorište Tuzla. Ulaz je slobodan.